Ministarstvo odbrane Rusije objavilo je snimak rada lovca S-35 tokom specijalne operacije u Ukrajini. Tokom realizacije zadataka piloti lovca vazdušno-kosmičkih snaga Rusije otkrivali su i presretali vazdušne mete i uništavali sredstva protiv vazdušne odbrane oružanih snaga Ukrajine. Rezultat rada lovačke avijacije potpuna prevlast u vazduhu saopštili su u resoru. Ovo je prvi snimak noćnog leta Su-35. Kako su saopštili u Ministarstvu odbrane, prvi pilot koji je tokom operacije dobio orden Heroja Rusije za hrabrost bio je major Viktor Dudin, koji je prvi vazdušni cilj pogodio prvog dana specijalne operacije. Tokom borbenog patroliranja otkrio je lovca Su-27 ukrajinskih oružanih snaga i u duelu oborio ukrajinski avion. Viktor Dudin je time sprečio napad na naše snage, saopštili su u resoru. Piloti su više puta osujetili napade ukrajinske avijacije, uništavajući više vazdušnih meta, kako pojedinačno, tako i u paru.